U poslednjoj utakmici u ovoj sezoni omladinski rukometni klub Pirot Juhalik je igrao nerešeno 28-28 sa ekipom BSK Hebe iz Bujanovca. Naša mlada ekipa želela je pobedom da se oprosti od svojih navijača i činilo se da će stići do drugog trijumfa u sezoni. Izabranici Dragana Stankovića vodili su u većem delu susreta, iako su opet bili oslabljeni. Kuriozitet je da se golman Aleksandar Jelić javio dobrovoljno da igra u polju i čak uspeo da postigne dva gola. Danilo Stojanović je bio najefikasniji sa 8 golova u našem timu, Kostovski je postigao 7, a kapiten Cvetković 6 golova. Kada je upravo Danilo Stojanović u posljednju minutu postigao gol za vođstvo 28-27, činilo se da će naši rukometaši stići do pobede. Međutim, Marković je samo 3 sekunde pre kraja utakmice doneo izjednačenje i jedan bod ekipi iz Bujanovca. Trener ORK Pirota Dragan Stanković ipak je zadovoljan. Utakmica neizvjesna dok samo kraja imali smo, međutim o tome ćemo morati da porazgovaramo jer u zadnjem trebalo se odigra sasvim nešto drugačije, međutim opet se preuzima odgovornost u pojedinim situacijama igrači na svoju ruku, morat ćemo o tome malo dublje da porazgovaramo i da pričamo, ali sve u svemu dobro je ovo bilo. Omladinski rukometni klub Pirot je u posljednjem kolu prve ligi Istok slobodan. Naši rukometaši su prvenstvo završili na posljednjem mestu sa 6 osvojenih bodova, ali kako iz lige nema ispadanja, i naredne godine će igrati u istom rangu takmičenja.